Poslanik Miladin Ševarlić predložio da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora Narodne skupštine Republike Srbije radi utvrđivanja činjenica, okolnosti i odgovornosti u vezi sa poslovanjem kompanije „Tenis“ i davanjem prvenstva zakupa zemljišta ovoj kompaniji. Zahvaljujem još jednom, predsednice. Dakle, ovim predlogom predlažemo da se formira anketni odbor čiji će cilj biti da sagleda činjenice i okolnosti u vezi sa davanjem prvenstva zakupa kompaniji „Tenis“ u Srbiji. To je inače kompanija koja u matičnoj državi ne uzgaja uopšte svinje i ne raspolaže sa nijednim hektarom poljoprivrednog zemljišta po bilo kom osnovu korišćenja. Dakle, tražimo da se na anketnom odboru sagleda sadržaj i tekst memoranduma koji je potpisan 2015. godine između Vlade Republike Srbije i kompanije „Tenis“, da se sagleda ko su tačno potpisnici sa strane Republike Srbije, ko je nosilac posla definisanog memoranduma od strane Republike Srbije, a ko od kompanije „Tenis“, koja su prava i obaveze strana potpisnika u vezi memoranduma, kojim zakonom ili zakonima Republike Srbije je definisano poslovanje koje je predmet ovog memoranduma, ko je na osnovu kog zakona i na osnovu koje procene odobrio kompaniji „Tenis“ zakup 2420 hektara u opštini Zrenjanin, ko na osnovu kog zakona i na osnovu koje procene i pod kojim uslovima treba da se odobri kompaniji „Tenis“ korišćenje još oko 7000 hektara prema najavi, što ukupno čini oko 9500 hektara poljoprivrednog zemljišta i svrstaće tu kompaniju praktično u jednog od najvećih posednika poljoprivrednog zemljišta, odnosno korisnika poljoprivrednog zemljišta u Republici Srbiji. I najzad, ko na osnovu kog zakona i za koje zemljište je odobreno pravo prvenstva zakupa kompaniji „Tenis“ od 1. novembra 2018. godine, imajući u vidu da naši stočari veliku muku muče da obezbede dovoljne površine zemljišta za proizvodnju stočne hrane po pravu prvenstva zakupa državnog zemljišta. Istovremeno, u okviru ovoga mogu se postaviti i druga pitanja. Na primer, ministar poljoprivrede Nedimović je najavio da poljoprivrednici mogu koristiti zemlju koju imaju u zakupu, a koja je određena za davanje ovom investitoru do 1. novembra 2018. godine. To je izazvalo velike polemike i nezadovoljstvo kod domaćih poljoprivrednih proizvođača. Zašto su naši poljoprivredni proizvođači u drugorazrednom položaju u odnosu na investitore koji nemaju nikakvo iskustvo u proizvodnji svinja i u organizovanju proizvodnje stočne hrane? Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje: za je glasalo 9, protiv – niko, uzdržan – niko. Konstatujem da nije prihvaćen predlog. Poslanik Boško Obradović